Od sinoć je zvanično postignut je dogovor o formiranju lokalne vlasti u Ulcinju. Većinu u ulcinskom parlamentu činit će Forca, koalicija za bolju budućnost Ulcinja i Pozitivna. Šta je konkretno predviđeno sporazumom, provjerila je Jelena Ćoluka. Sve ovo upućivalo je na samo jedan scenario, DPS na vlasti i koalicijone partnere po njihovom izboru. No na kraju su izabrali drugi. Najjača albanska partija Forca odlučila je da ruku pruži koaliciji za bolji Ulcinj, a Pozitivna da im pomogne da dođu do 17 mandata i uzmu vlast u svoje ruke. Ja sam jedan od kojih imam najviše iskustva u lokalnoj upravi, pa mislim da je Indonezija relativno dobro za sviju. Koliko je dobro znaće se nakon 26. februara kada je rok za konstituisanje lokalnog parlamenta. Različite kombinacije su se pominjale, ali ipak, kako kažu iz Force, bez njihove inicijative ova koalicija se ne bi ostvarila. Iako nisu dobili najvažniju funkciju sa svojih 8 mandata, jesu dosta njih. Od mjesta predsjednika skupštine opštine, podpredsjednika opštine, onda rukovođenje u 3 preduzeća, to je Čistoća, Centar za kulturu i Agencija za razvoj Ulcinja. To su samo neke od pozicija na kojima će Forca imati svoje ljude. Sa druge strane, iz Pozitivne kažu da nisu tražili ništa, ali i jesu dobili. I mi smo se potpunosti zadovoljili sa dvije funkcije, funkcijom potpredsjednik opštine i funkcijom menadžer opštine. Partija koja je ostala kratkih rukava, a najviše se radovala u izbornoj noći, sasvim sigurno je Demokratska partija socijalista. Njeni mandati sveli su se samo na 9 fotelja, ali opozicionih u lokalnom parlamentu. Svi savezi koji su se pravili da bi bili protiv nekoga, ne za neko ili nečije dobro, nijesu dali rezultate i nijesu dugo trajali. Netačne su konstatacije da je DPS bilo ko poslao u opoziciju, tim prije što smo i do sada imali takav status, samo što smo voljom građana umjesto treće postali prva politička partija u Ulcinju. Prva ili treća ni najmanje više nije važno, jer htjela ili ne, DPS je Ulcinju opet opozicija. Mislim da je to jedna poruka prije svega DPS-u da je moguće napraviti koaliciju i bez samoga DPS-a. Slična situacija desila se, ističe Vujović, kada je DPS u Podgorici okrenuo leđa SDP-u i sarađivao sa Narodnom strankom. Intrigira ono što će zauzeti kao svoj stav Demokratska partija socijalista, to je kako će se odnositi prema gospodinu Đeku, da li će ga isključiti iz vladajuće koalicije. A što se Đeke tiče, problem nema, niti se koalicija u Ulcinju može odraziti na odnose na državnom nivou. To zavisi od DPS-a. Ako oni ne želi našu podršku, to je, znači, podršak od nas će nastaviti i to da se jača i nema neki problem. Zato problema ne fali u Ulcinju, a pred novom vlašću je da se s njima što prije obračuna.